Od 19. do 21. oktobra naš kut Koponik 1903 učestvovat će na Međunarodnom festivalu folklora u Nitru u Bugarskoj. To je jedan od najvećih festivala na Balkanu sa preko 200 ansambala iz svih krajeva Evrope. Festival traje dva dana i mi ćemo učestvovati jednog i prvog i drugog dana. Predstavit ćemo Brus i Srbiju igrama iz Brusa, koreografijom Bratomira Bate Lačkovića, našeg poznatog koreografa iz Beograda. Pored prvog ansambla igrača, učešće na festivalu će uzeti i naši frulaši, prvaci Srbije, Darko Kričak, Milisav Jovanović, Valentina Mićić i drugi. U programu će uzeti učešće i etno pevačka grupa. Naš program će se završiti sletom kola našeg legendarnog ZIS-a,